Dodatni moratorijum u otplati obaveza propisan je odlukom o privremenim merama za banke radi ublažavanja posljedica pandemije COVID-19 u cilju očuvanja stabilnosti finansijskog sistema i odlukom o privremenim merama za davaoce finansijskog leasinga radi ublažavanja posljedica pandemije COVID-19 u cilju očuvanja stabilnosti finansijskog sistema. Dužnicima je omogućen još jedan zastoj u otplati obaveza prema bankama, odnosno davaocima finansijskog leasinga koje dospevaju od 1. avgusta, zaključno sa 30. septembrom ove godine, kao i zastoj otplati obaveza koje su dospele u julu ove godine, a dužnik ih nije izmirio. Moratorijum se primenjuje na obaveze po osnovu kredita i kreditnih proizvoda banke poput minusa i kreditnih kartica, kao i drugih proizvoda banke poput obaveza po osnovu instrumenata zaštite od kamatnog rizika koji su povezani sa kreditima ili kreditnim proizvodima bankarskih garancija. Kako je istakla Centralna banka, moratorijum se ne primenjuje na obaveze za usluge platnog prometa kao što su provizija za izvršenje transakcija, naknada za održavanje računa za investicione usluge brokersko-dilerske poslove i usluge u vezi sa sefovima. Banke i davaoci finansijskog leasinga su dužni da fizičkim licima, poljoprivrednicima, preduzetnicima i privrednim društvima do 31. jula ove godine ponude zastoj u otplati obaveza. Obaveštenje o ponudi banke i davaoca finansijskog leasinga će biti objavljeno na njihovoj internet stranici, a sadrži informacije o početku primjene i periodu trajanja moratorijuma, obračunu kamate, načinu otplate obaveza po prestanku moratorijuma, mogućim alternativnim načinima otplate obaveza kao i reprezentativni primjer iznosa obaveze pre i nakon prestanka moratorijuma. Ukoliko dužnik u roku od 10 dana od dana objavljivanja obaveštenja o ponudi tu ponudu ne odbije, smatraće se da je ponudu prihvatio. Dužnik može da odbije ponudu o moratorijumu elektronskim putem, putem redovne pošte, putem telefona ili u poslovnim prostorijama banke i davaoca finansijskog leasinga i to u roku od 10 dana od dana objavljivanja obaveštenja u ponudi, ali i da odustane od primjene moratorijuma tokom njegovog trajanja, zahtevajući to od banke ili uplatom u celini dospele, a ne izmirene obaveze. Za vrijeme moratorijuma banka i davalac finansijskog leasinga ne obračunava redovnu, odnosno ugovorenu kamatu na obaveze koje dospevaju tokom trajanja moratorijuma. Banka obračunava redovnu kamatu na nedospeo duga, iznos redovne kamate odgovara iznosu te kamate u planu otplate koji je važio pre stupanja na snagu ove odluke. Ako je dužnik privredno društvo, onda banka i davalac finansijskog leasinga mogu redovnu kamatu da obračunavaju i na iznose glavnice duga koji dospevaju tokom trajanja moratorijuma. Kada je u pitanju zatezna kamata, ona se neće obračunavati na neizmireno potraživanje koje je dospelo za vrijeme trajanja moratorijuma. Pored toga, neće se pokretati postupak izvršenja kao ni postupak prinudne naplate prema dužniku, odnosno neće se preduzimati druge pravne radnje u cilju naplate ovih potraživanja. Po prestanku moratorijuma banka i davalac finansijskog leasinga će obračunatu redovnu kamatu ravnomjerno rasporediti na period otplate bez pripisivanja glavnici duga, pri čemu se period otplate produžava za period trajanja moratorijuma. Zatezna kamata obračunata u toku perioda moratorijuma na potraživanja dospela pre početka primjene moratorijuma ravnomjerno će biti raspoređena na period otplate bez pripisivanja glavnici duga. Tokom trajanja moratorijuma na obaveze po osnovu kreditnih kartica i dozvoljenog prekoračenja po tekućem računu, banka obračunava redovnu odnosno ugovorenu kamatu na iskorišćeni iznos, dok se važenje dozvoljenog prekoračenja po računu odnosno kreditne kartice produžava za period trajanja moratorijuma.